Oba BH entiteta planiraju rebalans budžeta. Federacija će to učiniti u narednih 15 dana, a Republika Srpska u kasnu jesen. Zbog prekida ugovora sa Međunarodnim monetarnim fondom, obje vlade su ostale bez planiranih sredstava. Manjak federalnog budžeta u ovom trenutku iznosi 240 miliona maraka. Među tim novcem je i 200 miliona koji su planirani iz aranžmana sa MMF-om. Imamo manjak iz dividende Telekoma, 30 miliona maraka, imamo iz ovog DPL-a koji također dijelimo sindicirano. Zbog nekog preračunavanja valutnog imamo tu minus 10 miliona. Ako ne bude pokrenut aranžman sa MMF-om, federalna vlada će morati podići kredite kod komercijalnih banaka. O tome se već sada pregovara, potvrdio je federalni premijer Novalić. Rebalans će biti ili sljedeća ili sedmica iza toga, znači najdalje 15 dana od ovog. Rebalans ne zato što na izvoru ne imamo, znači na izvoru će se samo, znači na stavci izvor, znači nije MMF, nije međunarodni izvor, nego domaći izvor. I dalje se radi na pregovorima oko zaključivanja novog aranžmana sa MMF-om. Ugovor sa Bosnom i Hercegovinom je prestao da važi krajem prošle godine, kada su izostale dvije tranše koje su trebale biti povučene. U Republici Srpskoj će se nešto kasnije uraditi rebalans. Kažu, do sada su uspjevali izvršavati većinu obaveza. Mi smo ga radili više puta godišnje, kao što su to radile zemlje u okruženju, jer smo čekali neki jesenji period da znamo kako stvari stoji i što treba uraditi jednim rebalansom da bismo nakon toga išli ispunjavanje obaveze za usvajanje novog budžeta. Dva premijera razgovarala su i o ispunjenju preuzetih stvari iz reformske agende. Bilo je riječ i o zakonskim rješenjima koje oba entiteta trebaju donijeti. Osim toga, govorili su i o mehanizmu koordinacije čije usvajanje ranije najavljeno do kraja septembra.